U Srbiji je u trećem kvartalu ove godine bilo 2,22 miliona zaposlenih, što je za 44.422 zaposlena, odnosno za 2% više nego u isto vreme prošle godine. Republički zavod za statistiku je danas objavio da je najviše bilo zaposlenih u radnom odnosu 2,09 miliona, van radnog odnosa 66.906, a registrovanih individualnih poljoprivrednika je bilo 65.538. Zapošljavanje je prvenstveno evidentirano u kategoriji zaposlenosti u radnom odnosu, gde je rast bio 2,8%, 57.857 u odnosu na isti kvartal 2019. godine. Rast zaposlenosti je bio najveći u Beogradu i Vojvodini. Delatnosti s najvećim povećanjem zaposlenosti su prerađivačka industrija, rast od 14.513 lica, građevinarstvo 9.727 lica, trgovina na veliko i malo i popravka motornih vozila 9.025 lica, informisanje i komunikacije 6.643 i saobraćaj i skladištenje rast od 4.419 lica.